Produženi praznični vikend je završen, a sa njim i saobraćajne gužve. Na autoputu Miloš Veliki juče nije bilo većih zadržavanja, a tokom prethodnih nekoliko dana kroz naplatnu rampu u Preljini prošao je najveći broj automobila od otvaranja ove deonice autoputa. Za ovaj praznični period naplaćeno je preko 73.000 vozila. Ono što je karakteristično je to da je u četvrtak naplaćeno preko 9.500 vozila, što je za 10.5% više od do sada najveće zabeležene naplate. U sljedeći dan, znači u petak, je bilo gotovo na identičnom nivou, nešto niže. U četvrtak i petak imali smo i problema malih sa zadržavanjem vozila, a koji su prouzrokovani, da kažem, nedovoljnim kapacitetom državnog puta prvog B reda, broj 22, odnosno takozvana Ibarska magistrala, na kojoj je također bio velika frekvencija vozila. I onda vozila koje se isključuju sa autoputa, a treba da se uključe na Ibarsku magistralu, znači nisu to u mogućnosti, veoma se teško to odvija zbog prisutnosti ogromne količine vozila. On ističe da su vozači ispoštovali apele nadležnih, krenuli kućama na vreme i zato nije bilo većih saobraćajnih gužvi u ponedeljak i utorak. Ta je naša neka ranija praksa da koristimo te posljednje momente za polazak ka kući. Obično to posljednji dan i to u nekom tom poredu vršnog protečenja, to je znači period između 17 i 20 časova. Ono što se dogodilo za vreme ovog praznika je to da su mnogi naši sugrađani krenuli dan ranije, tako da smo recimo na naplatnoj stanici u Obrenovcu u ponedeljak imali preko 13.500 naplaćenih vozila, što je u odnosu neki prosječni godišnji dnevni saobraćaj na toj stanici uvećanje preko 100%. Kad je u pitanju jučerašnji dan, znači oni su bukvalno na naplatnoj stanici u Obrenovcu bilo pravilno, da kažem, raspoređen priliv vozila, tako da je recimo 10 časova pa sve do 20 časova je bio do nekom istom nivou. Veće saobraćajne gužve zabeležene su na obilaznom putu oko Čačka i Užica, a situaciju je dodatno otežao udes koji se dogodio oko Cevojna.